Pre 7 radnih dana počelo je drugo polugodište tekuće školske godine. Tim povodom posjetili smo nekoliko osnovnih škola i gimnaziju sa namjerom da dobijemo odgovor na pitanje kako su se škole pripremile za nastavak školske godine u pogledu van nastavnih aktivnosti. Što se tiče nastavnih obrazovnih zadataka koje propisuju nadležni državni organi, planirano donošenje novih zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju je odloženo u skladu sa njihovom uobičajenom praksom. U svakom slučaju to je i našim školama dalo više prostora i vremena da se već na početku drugog polugodišta intenzivnije posvete van nastavnim aktivnostima. Drugo polugodište u osnovnoj školi Ivan Goran Kovačić počelo je na vreme sa obavljanjem svih redovnih obaveza vezanih za redovnu nastavu i za ispunjavanje plana i programa. Međutim, naravno, tu su veoma važne i ostale aktivnosti učenika i njihovih nastavnika, pre svega aktivnosti koje popunjavaju neko, tako da kažemo, uslovno slobodno vreme učenika koje je vezano za školu i za nastavu. Već na početku drugog polugodišta dolazi nam školska slava, proslava Svetog Save. Učenici se naravno pripremaju za taj dan zajedno sa svojim nastavnicima, pripremaju u okviru dramske sekcije jednu lepu pozorišnu predstavu. Također školski hor priprema svetosavski koncert koji je posvećen roditeljima i zajedno s njima će se proslaviti školska slava. Ubrzo posle toga dolaze razne druge aktivnosti koje su vezane ili za neke značajne datume ili jednostavno za učenička interesovanja. O predstojećim obrazovnim aktivnostima škole u okviru godišnjeg plana rada zabeležili smo izjavu direktorice Klaudije Šelken. U februaru i martu mesecu, znači tu sad kreću već takmičenja razna, prvo školska i svih predmeta, a krajem februara, mart, april su takmičenja i svih predmeta. Tu su nastavnici, predmetni nastavnici uglavnom uključeni u taj rad, a od trećeg razreda su i učiteljice, jer takmičenje iz matematike je od trećeg razreda. Naravno, ne treba zaboraviti završni ispit učenika osmih razreda, koji je već, same pripreme su već počele u prvom polugodištu, pripremna nastava teče, kako iz maternjeg jezika, odnosno u našoj školi srpskog i mađarskog jezika, tako i iz matematike. Završni ispit je uglavnom u drugoj polovini juna, tu oko 20. juna, ali pošto je svi žele da upišu dobre škole. S obzirom da su jesenas dobili nove sportske terene, u školi sa nestrpljenjem očekuju i planiraju nova sportska takmičenja. Pošto smo prošle godine dobili novi sportski teren sa dva košarkaška terena, jednim rukometnim i jednim odbojkaškim, znači multifunkcionalni teren. Jeste bila već kasna jesen, pa nismo ga u potpunosti još mogli iskoristiti, ali čim dođe proleće, krenut će turniri i nadam se da ćemo u više navrata biti domaćini tih sportskih terena, znači takmičenja među školama, a isto tako i u okviru škole, što je tradicija, kada je radna subota čišćenje školske sredine, onda organizujemo i sportski dan, takmičenje nastavnika i učenika. Za kolektiv osnovne škole Matko Vuković drugo polugodište biće obeleženo jedinstvenim jubilejom. 120 godina izgradnje školske zgrade i 50 godina od kada nosi naziv škole. Krenulo je drugo polugodište u svim školama, a u našoj školi to je jedan značajan period jer nam se bliži jedan veliki jubilej. Škola Matko Vuković izgrađena je tačno pre 120 godina, a 50 godina je kako ova škola nosi ime Matka Vukovića. Povodom toga, za dan škole 13. februara organizovat će se nekoliko manifestacija. Jedna od značajnih je da okupi sve svoje tamburaše koji su tokom ovih 50 godina pohađali tamburašku sekciju u našoj školi i naravno akademska svečanost koja će se održati 13. februara u školi.
Naša gimnazija Svetozar Marković već na samom početku drugog polugodišta tradicionalno nastavlja van nastavne aktivnosti. Pomoćnik direktora, profesor Aleksandar Slavov, predstavio nam je program tih aktivnosti. U okviru drugog polugodišta ove školske godine planiran je najveći broj manifestacija, realizacija svih slobodnih aktivnosti, počev od marta meseca do kraja maja meseca bit će održavane tradicionalne večere stranih jezika. Pored toga, mnoge sekcije od 5 dramskih sekcija koliko ih ima u našoj školi, sve će one realizovati svoju predstavu koju planiraju od početka školske godine ili još od kraja prošle školske godine. Pored toga, novinarska sekcija planira i poslednji broj ovogodišnji da objavi u štampanom izdanju. Pre mesec dana izašao je drugi broj ove školske godine, u martu bi trebalo da izađu treći i na kraju školske godine četvrti ovogodišnji broj. Pored toga, filozofsko-filmska sekcija pre mesec dana je imala premijeru svog filma koju su učenice radili, ali i planiraju da spektar svojih aktivnosti prošire i u martu ili u aprilu mesecu realizuju još jedan sličan projekat. Pored ovih slobodnih aktivnosti, u okviru prolećnog raspusta planirane su i đačke ekskurzije, tako da će učenici trećih i četvrtih razreda ići u Prag, a učenici prvih, odnosno drugih razreda, otići će na jednodnevnu ili dvodnevnu ekskurziju u zemlji. O drugim aktivnostima ovih škola nesumnjivo vrednim pažnje obaveštavaćemo vas i u buduće, pri čemu nećemo zanemariti i druge, kako osnovne, tako i srednje škole u našem gradu.